Dok vozim bicikl, opuštam se, ne razmišljam o poslu i to je možda nekakvi kratkoročni bijeg od stvarnosti. Pokušam čim više, kako mi volimo reći, pustiti mozak na pašu i opuštati se. Postoji uzrečica, nisi Varaždinac ako nemaš barem jedan bicikl, tako da mislim da Varaždince ne treba previše nagovarati da koriste bicikl, a one koji još ne koriste, pa vjerojatno bi im rekla da je to jedan odličan oblik opuštanja, nerazmišljanja o svakodnevici. Svakodnevno smo prisutni i izloženi velikoj količini stresa, pa mislim da je možda staviti slušalice u uši, neku dobru glazbu, otići u šumu, u prekrasnu prirodu, jedan odličan oblik opuštanja. Prvi bicikl je bio poni, zelene boje. Mali, onaj ženski, pravi ženski poni. Kasnije je to bio, onaj valjda mountain bike se tako zvalo, žuto ljubičasti. Pa kao ambasadorica biciklizma svakako bi svima preporučila da bijeg od stvarnosti odrade uz bicikliranje. Eto, kao što sam rekla, između gradske i nekakve prirode preporučila bi svakako prirodu i voljela bi da čim više Varaždinaca, znam da imaju puno stresa, da barem vikende provode na prekrasnoj rijeci Dravi uz prirodu i uz bicikle.